Prema pisanju sajta diaspora.wordpress.com, bogatstvo Miroslava Miškovića procenjuje se na oko 1,5 milijardu evra. Poseduje većinu maloprodaje u Srbiji. Mišković je svoju poslovnu karijeru počeo još 90-ih kada je preprodavao sve, od stoke do automobila. Na ovom sajtu može se naći podatak da je iz Sremsko-baranjske oblasti u ratnim godinama eksploatisao šumsku građu koju je izvozio u Grčku. Nagli finansijski uspeh kreće nakon 5. oktobra 2000. godine. Kontakt sa Zoranom Đinđićem ostvario je preko Milke Forcan, čerke Jovana Mileusnića, direktora Jugohemije i snaje Bore Forcana, bivšeg načelnika za materijalno-finansijske poslove Saveznog sekretarijata unutrašnjih poslova, inače prijateljice tadašnjeg ministra za telekomunikacije Borisa Tadića. Mišković je preuzeo zastupništva Fijata i Alfa Romea. Od fabrike deterdženata u Zrenjaninu do preuzimanja Maksija, Mišković stiče nove prijatelje, među kojima je i šef kabineta pokojnog Zorana Đinđića, Nemanja Kolesar. To stoji između ostalog u tekstu Upropastitelj Srbije na istom sajtu, na kome se autor pita i kako je Mišković za skoro 300 miliona evra prodao Delta banku, a novac izneo iz Srbije. Oko 30.000 hektara obradivog zemljišta vezuje se za imena Delte i ćerke firme ovog holdinga. Mišković je rado viđen gost u kabinetima najviših državnih funkcionera u celom regionu već čitavu deceniju. O njemu se često govori kao vladaru iz senke, a prvi put da mu se neko javno suprotstavio bio je nedavni nastup prvog potpredsednika vlade i ministra odbrane Srbije, Aleksandra Vučića, u kome je optužio Miškovića da pokušava da sruši vladu, jer se u nekim izveštajima o borbi protiv korupcije pominje i njegovo ime. Vučić je, kako mediji pišu, krenuo đonom, bez kompromisa na kriminal. Kako sam kaže, neće odustati, a o sukobu sa Miroslavom Miškovićem rekao je: "Videćemo ko će pobediti."